Dobroveče, uvaženi gledaoci, pratite novosti Srpske televizije. Da pogledamo vijesti dana. Srpska pravoslavna crkva i vjernici obilježavaju spomen na prenos moštiju Svetog Georgija, velikomučenika i borca za hrišćanstvo. Stranke koje učestvuju na lokalnim izborima u Mojkovcu, Petnici i na Cetinju ne sjede skrštenih ruku. Kampanja se zahuktava. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio da Evropska unija neće dozvoliti Srbiji da postane punopravna članica Evropske unije bez pravno obavezujućeg dokumenta na kraju procesa normalizacije odnosa s Prištinom. General Ratko Mladić simbol borbe malog naroda koji je 1992. godine stao pred novu geopolitiku i namjeru osiljenih moćnika da zavladaju, rekao generalov sin Darko. Vašington nije dobio mandat Jedinih nacija da rasporedi trupe u Siriji, kazala port parola Ruskog ministarstva i poslova Marija Zaharova. U Nikšiću povodom 170 godina Njegoševo-Gorskog vjenca održani Dani Njegoševi. U Budvi održano književno veče pisa novinara i književnog kritičara Đorđa Brujića. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas obilježavaju spomen na prenos moštiju Svetog Georgija, velikom mučenika i borca za hrišćanstvo. Sveti Georgije je veoma poštovan u srpskom narodu i slavi se dva puta godišnje: 16. novembra kao praznik prenosa moštiju Svetitelja Đurđic i 6. maja kada se obilježava dan njegove smrti, Đurđevdan. Po predanju Sveti Georgije, koji je kao Hristo vojnik odbio poslušnost caru Dioklecijanu, velikom progonitelju hrišćana izjavioši da se ne plaše da umre za svoju vjeru, pogubljen je 303. godine. Propovijedao je novozavjetnu vjeru i prema predanju čak i care u ženu Aleksandru uspio je da preobrati u hrišćanstvo. Oboje su osuđeni na smrt sjecenjem glave, a predanje kaže da je carica preminula prije izvršenja carske naredbe. Na pravoslavnim ikonama i srednjovjekovnim freskama Sveti Đorđe je predstavljen kako na konju u vojvodskom odijelu sa krstaškim mačem ubijaš daju koja je simbol paganske vjere. Na ikonama za praznik Đurđice predstavlja kao pješak u stojećem stavu sa kopljem ili mačem u ruci. U pravoslavnim manastirima Sveti Georgije je prvi u redu svetih ratnika sa štitom i krstastim mačem. Sveti Georgije je veoma poštovan u srpskom narodu i slavi se dva puta godišnje. Jednom 16. novembra kao praznik prenosa moštiju svetitelja, odnosno Đurđic, i drugi put 6. maja kada se obilježava dan njegove smrti, odnosno Đurđev dan, Klub poslanika demokratskog fronta prihvatio je inicijativu predsjedništva tog političkog saveza za smjenu vrhovnog državnog tužioca Ivice Stankovića, saopštio je jedan od lidera demokratskog fronta Nebeša Medojević. DF je prikupio 18 potpisa svojih poslanika za pokretanje inicijative za smjenu vrhovnog državnog tužioca. Suđenje optuženima u slučaju pokušaja terorizma na izborni dan nastavljeno je u Podgoričkom višem sudu. Neću dozvoliti da se vrijeđa srpski narod od strane Saše Sinđelića, poručio je lider Demokratske narodne partije i član predsjedništva Demokratskog fronta Milan Knežević. Knežević je zatražio da se sudsko vijeći izjasni jer su prekršeni članovi koji se tiču vođenja glavnog pretresa. Ja u nastavku suđenja, ako vi dozvolite ovakve vrste kvalifikacija, zadržavam pravo da adekvatno reagujem prema presuđenom ubici, kaže Knežević Saši Sinđeliću. Zadržavam pravo da reagujem prema vama jer je ovdje čitavom narodu jasno da vi prikrivate da je Sinđelić 2002. godine ubio čovjeka u Hrvatskoj. Ja ne želim da izazivam nikakve incidente, ali vas upozoravam da neću dozvoliti da me iko vrijeđa ni mene ni srpski narod, poručuje Knežević. Sudija je nakon pauze navela da po zkp nije predviđeno da se sud izjašnjava na način na koji to Knežević traži. Posjećamo svjedok saradnik Saša Sinđelić je rekao da su svi optuženi dobrovoljno došli u Crnu Goru da bi pomogli Demokratskom frontu. Stranke koje će učestovati na lokalnim izborima u Mojkovcu, Petnici i na Cetinju očekuju pobjedu, a građanima obećevaju bolji standard. Cetinje će uskoro dobiti lokalnu vlast u kojoj neće biti DPS-a, poručuju iz Demokratskog fronta. Dok god nas napada DPS, znači da smo na dobrom i pravom putu u borbi za pravnu državu, poručili su iz SMP-a. Iz DPS-a kažu da se ne može ići naprijed sa koracima u nazad, kako to rade njegovicu njihovi oponenti. Novu vlast na Cetinju mora voditi neki pošteni, iskusni, radom dokazani, hrabri, istrajni i svima poznati domaćin. Nosilac naše liste, Đuro Kapa, ispunjava svaki od tih preduslova, poručuju iz izbornog štaba Demokratskog fronta Cetinje. Zato će, kako poručuju, odmah nakon izborne pobjede pozvati sve opozicijone kolege na razgovore o formiranju nove lokalne vlasti na čelu sa Kapom. Dok god nas napada DPS znači da smo na dobrom i pravom putu u borbi za pravnu državu, poručuju iz Mojkovačkog SMP-a. Predsjednik opštinskog odbora Mojkovca Veselin Jovanović kaže da su DPS i Milo Đukonović svjesni činjenice da poslije 26. novembra i Mojkovac prelazi u opozicijone ruke. Jovanović optužuje Đukonoviće da je veći neprijatelj Crne Gore nego, kako kaže, sve crnogorske političke strukture. Nosilac liste SDP-a na predstojećim lokalnim izborima na Cetinju Nikola Đurošković je saopštio da će njegova partija konkretnim mjerama i objedinjenom turističkom ponudom stvoriti uslove da Cetinje turistički oživi i bude prepoznato kao atraktivna i konkurentna turistička destinacija. Nosilac liste DPS-a na lokalnim izborima na Cetinju Aleksandar Bogdanović je istakao da se ne može ići naprijed sa koracima unazad kako to rade njihovi oponenti osim što je prestonica ruinirana, dovedena na najniže grane, možda i u svojoj istoriji, ona ima i veliki problem sa dramatičnim padom broja stanovnika, saopštila je kandidat demokrata za gradonačelnika Cetinja Ivana Vujović predstavnici pokreta Sloboda narodu i političke partije Alternativa podnijeli su krivičnu prijavu protiv poslanice DPS-a Ane Nikolić zbog kršenja zakona o zabrani diskriminacije i o izboru odbornika i poslanika jer je Nikolić na javnoj debati održanoj 13. novembra na Cetinju pozvala okupljene da uzmu partijsku knjižicu kako bi dobili posao Poslanik Demokratske partije socijalista sa Cetinja Ana Nikolić poručila je mladim ljudima, ako je smetnja za njihovo zaposlenje partijska knjižica, da uzmu knjižicu Demokratske partije socijalista i da će onda problem biti riješen. Što se opredjenjivo kad se primaju mladi ljudi kod nas, se upravo to njihova struka i njihove prave vrijednosti. Ako je smetnja knjižica, onda neko uzmite svi depe knjižicu i to je inače najbolja pasnija i riješili smo problem. Zato su predstavnici alternative i pokrete Sloboda narodu podnijeli krivičnu prijevu policiji protiv Nikolićeve, jer je prekršila zakon o zabrani diskriminacije i izboru odbornika i poslanika. U izjavi za našu televiziju Boško Vukićević kaže da je riječ o otvorenoj diskriminaciji. I do sada smo bili svjesni opšte poznate činjenice da se do zapošljavanja u Crnoj Gori dolazi posjedovanjem režimske članske kartice. Međutim, u ovom konkretnom slučaju režim je napravio kvalitativni iskorak u svom kriminalnom djelovanju, jer je javno poručio građanima da su diskriminisani, jer nemaju članske kartice DPS. Na takvo ponašanje režima slobodni građani okupljeni u pokretu sloboda narodu i alternativi neće pristati i to i pokazujemo u ovom slučaju. Pored navedenog prekršaja, pomenuta osoba je negativno uticala i na sami izborni proces koji se odvija na Cetinju, tako što je protivpravno agitovala za DPS, navodi se u krivičnoj prijevi. U pokretu Slobodna narodu i političkoj partiji alternativa koji su odavno prepoznati u javnosti po sličnim akcijama poručuju i da je ovakav način zapošljavanja sraman te da DPS koriste visoku nezaposlenost da bi trgovali budućnošću mladih ljudi dok se njihova djeca školuju na zapadu. Postavili su i pitanje do kada će mladi ljudi koji ne žele da uzmu člansku kartu DPS-a odlaziti iz Crne Gore. Predsjednik Bošnjačke stranke Rafet Husović kazao je da od većinske Crne Gore očekuje da ukloni krst sa Sahat kule. On dodaje da više nema volje ni da prođe pored Sahat kule. Ja nijesam vratio krst i ona ko je to uradio nije imao sluha za građansku Crnu Goru. Nije smo se stranački miješali u to. Skoro kompletna društvena javnost usudila je vraćanje tog krsta i što se nas tiče to je zatvoreno pitanje, ali očekujemo od većinske Crne Gore da ukloni krst. Kada će to uraditi ne znam na njima je to da urade. Ne znam koji će musliman poći više da vidi Sahat Kulu, kazao Husović, dodajući da stavlja tačku na ovu priču. Upitan da li je ovo pitanje može proizvesti etničku distancu, odgovara odrično. Povodom ovoga mi ni riječ više nećemo reći, ali taj ko je donio odluku treba da prođe tuda pa će znati šta je uradio, kazao je Husović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da će se odgovorno analizirati izjave člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića, jer se ističe ne potežu tek tako riječi rat, sukobi i priznavanje nekakvih teritorija, ali da neće otkazati posjetu predsjedništva Beogradu. Evropska unija traži obavezujući dokument za punopravno članstvo na kraju procesa normalizacija odnosa sa Prištinom, rekao je Vučić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da Evropska unija neće dozvoliti da Srbija postane punopravna članica unije bez pravno obavezujućeg dokumenta na kraju procesa normalizacije odnosa sa Prištinom. Oni neće dozvoliti da postanemo članica Evropske unije bez pravno obavezujućeg dokumenta. Dakle ne mogu da vam govorim, nije to pitanje priznanja nezavisnosti, niko to još ne govori na takav način, govori između redova, ali ne na taj način, mama. Ali ovo je ono što ja mogu sada da već da vam kažem. A kako vi to tumačite? Tu pa to je teško za nas, slušajte, šta god kako god da napravite teško, ja zato nisam još govorio o svemu tome jer slušam i mnogo sam naučio i iz rasprave koja se vodi u javnosti, iz ova dva okrugla stola koje smo imali, imat ćemo ih još. Ja mislim inače da ćemo mi teško da postignemo bilo kakav sporazum između sebe ovde, da to tako nazovemo u Beogradu, pošto... A bilo bi odlično kada bismo mogli da se dogovorimo Predsjednik Vučić je rekao da će se odgovorno analizirati izjave člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakire Izetbegovića, jer se kaže ne potežu tek tako riječi rat, sukobi i priznavanje nekakvih teritorija, ali da neće otkazati posjetu predsjedništva Beogradu, kao što je Sarajevo otkazalo posjetu Tomislava Nikolića zbog pet puta manje stvari. Vučić je ukazao da je Izetbegović u intervju za Deutsche Welle iznio lični stav prema Kosovu i Metohiji i drugim stvarima koje se odnose na Srbiju, tako da da će i to biti uzeto u obzir i u skladu s tim i postavljena naša politika. Predsjednik Srbije dodao da će primiti sve članove predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dobro smo razumijeli sve što je rekao Bakir Izetbegović. Analizirali smo sve što je rečeno u tom kontekstu i preduzećemo mjere u okviru naših nadležnosti. Rekao je ministar Nebojša Stefanović, ali nije mogao da govori o konkretnim potezima. Sve smo analizirali, sasvim dobro razumjeli poruke i nismo to doživjeli kao dobro susjedsku poruku, rekao je Stefanović novinarima nakon sjednice Savjeta za nacionalnu bezbjednost. Izjave Bakira Izbegovića pokazuju, ponovio je, iskrenu namjeru jednog od ključnih nosilaca vlasti u Bosni i Hercegovini i šta je to što on želi, a mi ćemo preduzeti sve što je moguće i dozvoljeno jer je riječ o našoj bezbjednosti. Jedino ono što mogu da vam otkrijem i da vam kažem je da je naša zemlja jako dobro razumela poruke i sve ono što je izgovorio Baker i Zebegović, dakle veoma smo dobro razumeli poruku koju nam je uputio, a mi ćemo u okviru naših nadležnosti povlačiti takve poteze da gradimo dodatnu bezbednost i sigurnost za naše građane i tako ćemo se ponašati. Ali o konkretnim merama ne bih danas više govorio pošto ne bih da otkrivam ono što će biti taktika i strategije Republike Srbije. To je prvi put da je jedan od najviših zvaničnika susjedne države poručio da želi raspad naše zemlje, objasnio je, te ponovio da je Izad Begović rekao da su njegova nadanja da će se to dogoditi. Pomoćnik generalnog sekretara NATO za javnu diplomatiju Taca Nildem izjavio je da će NATO i dalje biti prisutan na kosmetu i djelovati u okviru kvora, te da alijansa u potpunosti poštuje odluku o vojnoj neutralnosti Srbije. Ildem je na petoj konferenciji NATO rekao da je prije dolaska u Beograd razgovarao sa komandantom KFOR-a u Prištini, koji mu je rekao da su oni spremni da nastave angažman. KFOR nije oročen, već je vezan za uslove na terenu, rekao je Ildem, a prenose Beogradski mediji. On je pozdravio napredak Srbije na evropskom putu, pogotovo sada kada, kako je rekao, Evropska unija i NATO alijansa sarađuju češće nego ranije. Predsjednik Saveza za bolju budućnost Fahrudin Radončić smatra da je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović namjerno rekao da je spreman za rat da bi izazvao haos i skrenuo pažnju zbog opšte mržnje prema njemu i njegovoj supruzi koja postoji u bošnjačkom korpusu, prenosi agencija Srna. Za mene je sporno da je Izetbegović rekao da je spreman za rat. Izetbegović je kukavica, on je u ratu bio u trezoru centralne banke gdje mu atonska bomba nije ništa mogla. Sva njegova porodica, supruga, sestre Zetovi, djeca su bili u inostranstvu i bavili se logistikom. Ja sam izgubio tri najuža člana porodica i jedan je ranjen. Lako je pozivati na rat do zadnje kapi tuđe krvi, kazao je Radončić. Komentarišući izjev iz za Dojče Vele, Radončić je rekao novinarima u Mostaru da želi da uvjeri povratnike Bošnjake i Hrvate u Republici Srpskoj, kao i mlade koji napuštaju Bosnu i Hercegovinu da nema novog rata. Riječ je o prepadanju ljudi. To su neodgovorne izjave koje nanose najviše štete ljudima koji žive u Bosni i Hercegovini, dodaju Radončić. General Ratko Mladić je simbol borbe malog naroda koji 1992. godine stao pred novu geopolitiku i namjeru osiljenih moćnika da zavladeju svijetom i njemu u Haškom tribunalu ne sude kao pojedincu, niti čak kao komandantu jedne vojske, rekao je generalov sin Darko Mladić. On je istakao da je očigledna namjera da se general Mladić osudi po svaku cijenu i bolestan ako treba, samo da se sakrije nezakonito i nesavjesno ponašanje osoblja Haškog tribunala. Darko Mladić kaže da je srpskim ljekarima zabranjeno da posjete generala Mladića jer bi oni posvjedočili da okrivljeni zbog zdravstvenih razloga nije bio u stanju da se brani i da su suđenje i presuda pravosudna farsa. Oni su sve ratkove medicinske nalaze sakrivali od nas. Snimak glave magnetnom rezonancom načinjenom Martu dobili smo tek prije nešto više od mjesec dana. Snimili su ga bez kontrasta i praktično sakrili pravo stanje njegovog mozga, rekao je Darko Mladić za večernje novosti. A ceremonija zatvaranja Međunarodnog suda za bivšu Jugoslaviju, poznatijeg kao Haški tribunal, bit će održana 21. decembra, a 10 dana kasnije će prestati da postoji. Češki predsjednik Miloš Zeman izjavio je da su dvostruke aršini Evropske unije u pogledu pripajanja krima Rusiji loša praksa, a kao primjer tih dvojakih standarda naveo je Kosovo i Krim. S jedne strane imate Kosovo gdje su Ujedinjene nacije bila je garanta, ali ta garancija nije bila obezbjeđena, a sa druge strane Krim gdje je održan referendum. To su dvostruki standardi i to je loše, rekao je Miloš Zeman. Vašington nije dobio mandat Ujedinjenih nacija da rasporedi trupe u Siriji, rekla je port parol Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Iznenađeni smo izjavom američkog ministra odbrane Jamesa Matisa da su američke snage u Siriji zahvaljujući dozvolim Ujedinjenih nacija, rekla je Zaharova. Zaharova je podsjetila da je Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija jedino tijelo u okviru povelje Ujedinjenih nacija koji ima pravo da donosi odluke o upotrebi vojne sile u međunarodnoj zajednici, a odluka u tom smislu nije donijeta, prenio je TAS. Prisustvo američkih jedinica predstavlja poštovanje legitimne vlade Sirije i oni u stvari djeluju kao okupatori, rekla je ona, prenosi TAS. Predsjednik Amerike Donald Trump rekao je da je njegov put po Aziji pokazao da položaj Amerike u svijetu nikada nije bio jači. Trump je tokom polusatnog obraćanja iz Bijele kuće govorio o dvonedeljnoj azijskoj turneji i kako je rekao da želi da upozna naciju sa ogromnim uspjesima tokom putovanja i posjete Japanu, Južnoj Koreji, Kini, Vijetnamu i Filipinima. On je rekao da je putovanje bilo istorijsko i da su se prema SAD-u hodili sa izvarednom toplinom, gostoprimstvom i što je najvažnije poštovanjem posebno insistirao na dvije centralne tačke svog putovanja, sjevernokorejskoj prijetnji i trgovinskoj razmini sa Azijom. Trump je rekao da će raditi što je brže moguće da eliminiše velike trgovinske deficite sa američkim trgovinskim partnerima. On je rekao da je ključni cilj njegovog upravo završenog putovanja po Aziji da insistira na fer i recipročnoj trgovinskoj razmini. Smijenjeni predsjednik katalonske vlade Carles Puigdemont ponovo će biti glavni kandidat svoje partije na regionalnim izborima idućeg mjeseca. Puigdemont je televiziji El Punta Vuj rekao da privodi kraju listu kandidata za parlamentarne izbore koje raspisao španski premijer Mariano Rajoy prenosi AP Prema njegovim riječima na listi će se naći članovi njegove demokratske partije Katalonije, ali i separatisti bez političke pozadine, a lista će u izbornu trku ući pod nazivom Zajedno za Kataloniju. Puđdemon kaže i da će kampanju voditi iz Brisela, gdje se sa još četiri svoja bivša ministra suočava sa postukom iz tradicije na kraju kojeg bi mogli biti poslati nasad u Španiju, kako bi se tamo suočili sa optužbama za pobunu i podsticanje na pobunu. Zajedno sa više svojih bivših ministara, Puđdemon se skloni u Brisel nakon što su španske centralne vlasti smijenili članove njegove vlade i preuzeli kontrolu nad Katalonijom. Iako lideri Turske i Rusije nakon susreta u Sočiju ništa novo nisu spomenuli po pitanju isporuke protiv sistema S-400 Ankari, zabrinutost Zapada po tom pitanju nije splasla, već se mnogi pitaju da li kupovina ruskog oružja ujedno označava i postepeno udaljavanje Turske od NATO-a premijer Turske binali Ali nešto ranije se oglasio rekavši da se Ankara na te sisteme odlučila jer od NATO-a nije mogla da dobije sisteme protiv odbrane takvih performansi. Izbora nismo imali, a sam podatak da sa postojećim sistemima nismo uspjeli da oborimo do sada ukupno 71 raketu iz Sirije govori o tome da su zastarili istakao i on. Posljednje upozorenje koje je Turska dobila tim povodom došlo je direktno iz Pentagona, doduše prilično lijepo zapakovano. Naime, minister odbrane SAD-a, James Mattis na lijep način upozorio je Tursku da neće biti moguće da ti sistemi budu implementirani u jedinstvenu odbranu NATO-a, samim tim i Turska neće biti dio tog integrisanog sistema odbrane. U parohijskom domu u Nikšiću povodom 170 godina Njegoševog gorskog vijenca održani su sedmi po redu dani Njegoševi. Tematsku besjedu govorio je Milutin Mićović, a projekat su podržali Vlada Srbije, Kancelarija za dijasporu i Srpski nacionalni savjet Crne Gore. Mjeriti se Njegoševom mjerom skoro da je nemoguće, kaže Mićović, ali narod koji je na ivici svog opstanka nema drugu knjigu iz koje bi iščitao svoje stanje i svoje prepoznanje. Gorski vijenac je nastao iz duboke i vjekovne krize srpskog naroda koja je rodila takvog genija, čije je dijelo obasjalo vjekove, i razvedrilo nebo iznad gore crne i sve cijelog srpstva. Taj dubinski i suštinski preokret koji se desio kroz Njegoša rode, rodio je kriterijum opstanka naroda i mjeru njegove duhovne neophodne mudrosti. Kao i biblijski pisac, Njegoš je vidio da je čovjek nosilac besmrtne iskre, ali ta je iskra smiješana i zapretana u čovjekovoj glini, to je smrtnom tijelu i sumračnom vremenu. Zato je i prvo suočenje čovjekovo sa sobom neznanje koje i šta je. Nakon Mićovićeve besjede je održano i veliko pjesničko veče u kom su učestvovali Ranko Jovović, Ilija Lakušić, Višnja Kosović, Kosta Radović, Radomir Uljarević, Bećir Vuković, Novica Đurić, Andrija Radulović, Igor Rems, Miljan Nikolić. Nema je njegov šutjeha i obaveza. Nema neke mi Bog oprosti naroda na svijetu, kao što su Srbi, koji toliko vjeruju i vole svojog pjesnika kao mi, vladiku Rada. Meni je Njegoš i banje Veće i Božić i Vaskas ujedno. Otkako sam iz Prorokovića prispjela u Tajnovice, pekla sam ljebove za Crnu Goru, no hljeb koji, koji se uskvastio u tebi, sine, i koji si ispekao u Gorskom vijencu prehranio je crnu goru na vijeki vjekovu. Zemlja je moja stradalnica prepuna krvi, jauka i kletve, uče su jame proštrle sve tople sonete. Kad dođe sloboda, kao u staroj Grškoj, i čovjek bude čovjekom, neki građani na agorama opozvaće mudraca, i danas, kao i juče, jedan dječak sa obale viče, ne dirajte moje pješčane kule, krugove u vodi moja krila. U programu su učestvovali hor Svetinov mučenik Stanko sa dirigentom Lenkom Durutović, kao i narodni guslar Slavko Goranović. Program je vodila pjesnikinja Milica Bakrač, a projekat su podržali Vlada Srbije, Kancelarija za dijasporu i Srpski nacionalni savjet Crne Gore. U Budvi je predstavljena knjiga poezije Đorđe Brujića posljednjeg dana veče u izdanju književne zadruge Srpskog nacionalnog savjeta. O obrujićevom stvaralaštvu govorili su književnik Budimir Dubak i novinar i publicista Ranko Pavićević. Pavićević je podsjetio da je Đorđe Brujić objavio knjige Novi pusti dani, Strah od šuma, Uputstvo za putovanje, Kuća na ledu, Ulica za samoću i Posljednjeg dana veče, a priredio je i dvije knjige. Radio je kao novinar pobjede, zatim Dnevnog lista dan, Glasaca Nogoraca, znači prosvjete, tanjuga, politike, a trenutno radi kao novinar i urednik u srpskim novinama i na srpskoj radio i televiziji u Podgorici. Dubak je rekao da je tema i tematski okvir ovog osobenog poetskog svjedočanstva Đorđe Brujića potonji progoni pogrom Srba iz Hrvatske koji je pjesnik neposredno doživio. Pjesnik Đorđe Brujić kao da je lativši se pomenutog pjesničkog svjedočenja sačekao da prođe vrijeme od tih zbivanja da bi s istorijske distance mogao objektivizovati svoje neposredne doživljaje i vidjenja tog tragičnog iskustva kojeg je prebogata istorija srpskog naroda. Jer pogromi i izgoni su naša istorijska konstanta o kojoj svedoči celokupna srpska poezija od najstarijih vremena do danas. Brujić je govorio stihove iz promovisane zbirke iz bolnice iznose ranjenike. Polako, kao jednu po jednu stvar. Oni gledaju nebo i čekaju. Ljudi u uniformama razmeštaju kamione. Ranjenici odlaze prvi. Podsjećamo da je Đorđe Brujić dobitnik mnogobrojnih književnih i novinarskih nagrada, a za knjigu posljednjeg dana veče u izdanju književne zadruge Srpskog nacionalnog savjeta dobitnik je Vidovdanske povelje za 2016. godinu. Vrijeme u Crnoj gori s jutra promjenjivo oblačno i uglavnom suvo, na jugu sa sunčanim intervalima. U jutarnjim satima na sjeveru po kotlinama magla. Vjetar slab do umjeren, u jutarnjim i noćnim satima u jugoistočnim predjelima umjeren do pojačan, istočni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 12, najviša dnevna od 5 do 19 stepeni. U Podgorici će biti promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo vrijeme. Vjetar u Uglavnom slab do umjeren istočni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 10, najviša dnevna do 19 stepeni. Uvaženi gledalci, informacijom o vremenu završavamo novosti Srpske televizije. Opširne informacije možete naći na našem portalu srpskenovine.cg.com. Prijetno večer!